Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. I kada smo kazali melekima Ademu srđdu učinite, pa su srđdu učinili svi osim Iblisa, uzoholio se i bio je nevjernik. Nakon što je uzvišeni Allah tebarake ve teala poučio našeg oca Adema stvarima i imenima svih stvari i odlikovao ga u tom pogledu nad melekima i učinio ga halifom na zemlji, naredio je melekima da mu učine seđdu, što ukazuje na veliku odliku našeg praoca Adema. Međutim, ova naredba da mu učine seđdu, je li ova naredba bila prije stvaranja Adema a.s. i udahnuća duše u njega ili poslije? Predmet je razilaženja među islamskim učenjacima. Kada je, znači, naređeno šta? Seđda. Po svemu sudeći da je ova seđda naređena prije nego što je Adem oživljen. Jer uzvišeni Allah kaže tabaraka wa ta'ala inni khalikun basharan min tin, ja ću stvoriti čovjeka od plata, od zemlje, fe iza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi fa kao lehu sajidin, pa kad ga oblikujem, kada mu oblik dam, upotpunim njegov oblik i udahnem u njega od svoga ruha, vi mu na seždu padnite. Je li to bilo prije ili poslije? Ja ću stvoriti. Pa kada to uradimo, onda mu vi šta? Međutim, imamo ovdje naredbu. Kaže uzvišeni Allah, i kada tvoj gospodar reče melekima da sežde učine kome? Ademu, pa su učinili. Pa su učinili. Došao ovdje veznik fe, fe seđedu. Fe u arapskom znači odmah nakon toga. Usđudu fe. Učinite seždu, odmah padaju kao jedan na seždu. Je to bilo nakon stvaranja Adema? Jeste, nakon stvaranja. Pa ne smeta da je uzvišeni Allah obavijestio meleke šta će biti, pa nakon toga im naredio šta? Da učine seždu kada je stvorio Adem. Jer argumenti bi tako jeli ukazivali da se je to desilo dva puta, a meleke su pokorni bili odmah fe seđedu. La ja'suna Allahe ma emerehum o jefa'alune ma ju'merun. Oni Allahu nisu nepokorni kada im nešto naredi i čine ono što im se naredi. Adem, govorili smo o Ademu i odakle je potekla riječ Adem. Znači, kako je riječ Adem, izvedenica te riječi, o tome smo govorili u 32. predavanju. Ovo je 34. prije dva predavanja smo pričali o tome, pa nećemo ponavljati ono što smo već jedan put, o čemu smo već jedan put govorili. Seđdu učinite Adem. Amin. Thank you.
Sećda kod Arapa u arapskom jeziku znači poniznost i pokornost. Označava poniznost i označava pokornost. Učenjaci koji kažu da je Adem bolji od meleka dokazuju to ovim ajetom. Kada je rečeno učinite seždu Ademu. Pa kažu Adem je bolji od meleka. Međutim, neki učenjaci kažu ne. Ova sežda je bila Allahu. Ova sežda je bila Allahu, ali je Adem samo bio kao kibla. Kao da mi činimo seždu pored Kjabe. Činimo u pravcu Kjabe, ali ne činimo Kjabe, nego činimo kome? Allahu. Pa kaže ovdje Adem bio samo kibla. Znači, to je jedno tumačenje ovoga ajeta. Naravno, meleki su, mi smo govorili u prošlom predavanju, da su kazali, nije uzvišeni Allah stvorio nikada biće, a da nije šta? Da niste bili vi počašćeniji i bolji kod Allaha od tog bića koga je stvorio. Pa uzvišeni Allah htio da pokaže vrijednost, znači, Adema i ko je Adem i poučio ga je, znači, onome što nisu meleki znali. Ovo mišljenje da je Adem bio samo kibla nije jako. Ispravno je da je ova sežda bila Adem. Da je sežda bila kome? Ademu, a nije Adem bio samo kibla. Jer se kaže ovdje usđudu li. Učinite seždu Ademu, a nije rečeno ka Ademu ili k Ademu, pravcu Adema, nego njemu seždu učinite. Pa ispravno znači da je sežda bila Ademu. Uzvišeni Allah kaže la tesđudu li lišem si wala, nemojte činti seždu suncu wala lil kameri wasrudu li lillahi, nemojte činti seždu suncu ni mjesecu, nego činite seždu kome? Allahu. Došlo je sa li, znači došlo je sa li, činite seždu Allahu. Pa je ovaj lam označava, znači, da je sežda bila, da je sežda bila kome? Ademu. Da je sežda bila Ademu. Jer ga uzvišeni Allah stvorio i najljepši mu oblik dao. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Već Allahu siđu, činite seždu koji je stvorio i sunce i mjesec i sve što je tako prisutno, ako njega obožavate. Walillahi yasjudu man fi samawati wal ard. I Allahu čini, opet salamom, i Allahu čini šta? Seždu sve što je na nebesima i sve što je na zemlji. Pa ispravno da je sežda bila Ademu, protivnom da nije sežda bila Ademu, ne bi Iblis imao problema sa seždom. To u pravcu nije problem. I mi činimo seždu u pravcu čega? U pravcu Kjabe. Nego njemu je bio problem što da ja njemu učinim seždu. To je kod njega bio problem. Što njemu da učinim, ko je on, ja sam bolji od njega i tako dalje. Pa nije znači da je sežda bila Allahu u pravcu Adama, to ne bio problem. Pravac sam po sebi nije znači toliko bitan koliko bitno ono šta, kome se čini šta? Sežda. Pa je ispravno znači da je sežda bila Adamu. I spominje imam Ibn al-Arabi i Fahr al-Razi, a konsenzus islamskih učenjaka da ovo nije bila sežda ibadeta. Da ovo nije bila sežda ibadeta, nego bila sežda, znači, počasti Ademu i mjesta, znači, kojemu uzvišeni Allah dao, a pokornost je, znači, s druge strane bila kome? Gospodaru, tebareke ve teala. I seždu učinili svi meleki. Nisu samo meleki zemlje koji su bili tu, nego, kaže se, وَيْذْكُلْنَا لِلْمَلَا إِكَتِ sa određenim članom, pa obuhvata sve meleke. Što je još veća počast kome? Ademu a.s. A vi znate koliko meleka dolazi, ulazi u Bejtul Mamur, ili tako svaki dan 70 rada, pa ne vraćaju se od sudnjeg dana. Koliki je to broj i koliki je to cifre? Samo je uzvišeni Allah zna koji su Ademu šta? Poklonili se, koji su mu seždu učinili. Uzvišeni Allah spominje sedam mjesta u Kur'anu ove naredbe. Kaže na pet mjesta kaže usđudu li Adem, a na dva mjesta kaže fekau lehu sađidin, vi mu padnite na seždu. Znači na sedam mjesta spominje fekau lehu, padnite njemu
na seždu. Nije rečeno šta? Meni ispred Adema. Pa ispravno da je to bila sežda, znači ovaj Ademu, sežda počasti i ovaj pozdrava i slično tome Ademu alejhisselam. I došlo je u sunnetu kada su Musa i Adem alejhisselam, kada su se prepirali, diskutovali. Da je rekao, kaže mu Musa, i tebi je, kaže, Allah naredio je melekima da ti seđdu učini. Kao što je došlo u sunnetu, u hadisu šefata, kada ljudi će ići od jednog do drugog, pa će tražiti šta? Ko će šefat činiti, kaže, pa će doći prvo kod Adem, kaže, Allah te je odabrao svojom rukom svoju, i između ostalo, kaže šta? Naredio je melekima da ti seđdu učini. Naredio je melekima da ti seždu učini. Pa je sežda pokornost stvoritelju tebareke ve teala, a čast i počast i pozdrav našem ocu Ademu alejhisselam. Islamski učenjaci razilaze kakva je ovo sežda bila. O kakvoj se seždi radi? O kakvoj se seždi radi? Većina pravnika kaže da je ovo sežda kao sežde koje mi činimo u našim namazima, da se spusti, znači, čelo i nos na zemlju, kao u namazu. To kaže većina pravnika. Većina, znači, mufesira i učenjaka kažu da je to standardna sežda, ako možemo kazati, koju mi činimo šta u našim namazima. Dok neki učenjaci kažu, to je bila sežda počasti, i to je bila sežda koja nije bila na način koji mi činimo namazu, nego kažu to je više bilo priznavanje Adema i pokornost njemu, znači, pa je seždom ukazano na jednu simboliku, ne misli se na seždu šta, je tako, i mi kažemo, jel, na seždu mu pada, misli se šta, slijepo mu je pokoran, jel, tako nešto, jel. Pa kažem, ne misli se na klasičnu, znači standardnu, jeli, seždu. Međutim, ono što ukazuje spoljašnost Kur'ana, da je to bila sežda. Da je to bila prava sežda, i kada bismo to htjeli, znači, metaforički protumačiti, za to bi morali imati dokaz. Isto tako razilaze se učenjaci, je li ova sežda, bila samo dozvoljena Ademu da ovako učini, ili je to i dalje kroz istoriju bilo dozvoljeno i poznata ta sežda pokornosti, ne pokornosti, već pozdrava, znači nekome od stvorenja. Ispravno je da to nije bilo samo za vrijeme Adema, nego da je to poznato i do vremena Jusufa, ale i selam, je li tako? Jer je u refa'abe ojihi alal arši feharru lehu suđeda, pa je u svoje roditelje postavio na prijestol i oni se pokloniše, to jeste na seždu upadaš. Pa je to bilo poznato i sve do vremena našeg poslanika, sa osnovne, ta sežda je, znači, bila poznata da se ljudi tako pozdravljali, pa i u naše vrijeme, kada su vidjeli ljudi da deva čini seždu poslaniku, sa osnovne, kada su vidjeli ashabi i drvo, da tako imaju rivajeti u tome, imam Ahmeda i kod drugih, Debu Davuda, kažu Allah poslanič, kaže, mi smo preči da ti učinimo seždu i kaže da sam dozvolio nekome da učini seždu nekome, kaže, naredio bi ženi da učini seždu svome mužu, velika prava koja ima šta? Koja ima koja? Da je to bilo dozvoljeno i da je to propisano, svako jutro bi žena trebala, ali tako, posle sabahada, učini seždu mužu, prije što krene na posao i da dočeka ga sa seždom. Međutim, ne može. Sežda je, znači, samo stvoritelju te barake, Oteala, i nije, znači, nikome od ljudi, iz toga je poslanik sam osudio Muaza ibn Džebela, kada je došao iz Šama i kada mu učinio seđdu, kaže Allah poslanik, ti si preči nego ono što ljudi čine po Šamu svojim, jel tako, pretpostavljenima, kaže poslanik sam osudio da sam naredio nekome da učini seđdu, onda bi naredio seđdu opet čega? Počasti. Mjesta koje uživa čovjek kod, a nikako ne može žena tako činiti seždu opet mužu, seždu koju? I badeta. Pa je Muaz htio time da pokaže, Allah poslije, ti si veći od ti ljudi,
I ti zasluži da se učini sežda počasti nego, nego međutim, ovaj, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to bi, ako bi dozvolio nekome naredio, naredio bi ženi da učini svome mužu zbog velikog prava koje ima i kaže dalje u hadisu, kaže, neće žena dati Allahu njegovo pravo dok ne dadne, neće žena dati Allahu pravo dok ne dadne mužu njegovo pravo. Ne može kazati, ja sam prema mome gospodaru dobra, a muž neka sabura sam. Nema toga. Ti nisi prema gospodaru dobra. Jer to je povezano. Pa je, znači, ovdje poslanik sam rekao da mora dati pravo mužu i kaže taman da je pozove, a ona vezana za furnu. Znači, mora se odazvati svome suprugu. I imate danas pojedine skupine ljudi koji dočekuju svoje šehove tako, srčdama. Vidi, znači, otvoreno, kad dođe seždu mu, znači, učini ispred njega. To je sežda tehijeta, to je zabranjeno. Očekujemo da je sežda tehijeta, jer ne možemo razumjeti da može neko učiniti seždu ibadeta, tako, da obožava nekoga mimo Allaha. Međutim, ta sežda kao sežda je ovaj grije i zabranjena i to je islam dokinuo. Znači, u islamu nema te sežde, iako se ona razlikuje od koje sežde. Sežda ibadeta. Jer nije isto da dođe čovjek na kabur i učini seždu svome šeju, koji je mrtav. Njemu, kaže, čini seždu. I dođe na kabur i učini seždu Allahu, smatrajući da je to mjesto tu vrijednije zbog koga? Zbog šeja. Je to isto? Ne može biti isto nikad. Razlika. Po nebo i zemlja. Iako je jedno i drugo šta? Zabranjeno. Jer nema zemlje, je tako, ovaj, da je posebno vrijedna za namaz, osim ono zašto su došli, ali dokazi. Jer illa iblise, osim iblisa. Iblis je bio po mišljenju većine učenjaka melek. Iblis je bio po mišljenju većine učenjaka melek. Kaže Ibn Abbas da mu je bilo ime Azazil. Naravno, ova imena su vjerojatno uzeta iz Israilijata. Imena meleka, znamo imena njih, koliko se sjećam, 7 ili 9, koliko je došlo u Kur'anu i u Sunnetu spomenuto, a mimo toga, znači, ne znamo imena, apsolutno većini meleka, znači, ne znamo imena, a ovo Azazil, ovo nije potvrđeno, ovaj, je tako, potvrđeno je, šta je potvrđeno? Džibril? Israfil, Mikail, je tako, potvrđeno je Munker, Nekir, Ridvan, kaže se da je došlo u hadisu Ridvan, međutim, Ridvan je došlo kod imama Kudaja u njegovom usnedu i da hadis je slab. Malik. Znači imamo određene, ali ovo Azazil, Azrail, to su najprije da se radi o Israilijati. Najprije da se radi o Israilijati. Ibn Abbas kaže, bio je od meleka, pa je nepokoran bio gospodaru, pa je onda preobražen u šeitana. Međutim, kaže Hasan al-Basri i Katada, kaže Iblis je, kažu, otac džina, kao što je Adem, otac ljudi. I nije bio melek nikada. Kažu, nikada nije bio melek. Isti što se tome prenosio od Ibn Abbas. I kažu neki učenjaci islamske jurisprudencije i šejh Ibn Haušab da je bio džin protiv koji se meleki borili na zemlji pa su ga zarobili. Pa je bio sa njima. Pa je obožavao Allaha sa njima, ali kada je došlo da ispolije, šta? Ispolio je svoju nepokornost. Ispolio je svoju nepokornost. A učenjaci koji kažu da je on bio džin, imaju jače dokaze. I to je ispravni mišljenje. Da je melek, da je Iblis bio džin, a da nije bio nikada melek. Da nikada nije bio melek. Uzvišen je Allah kaže za meleke, la ya'sun Allahe ma emarehum. Nikada Allahu neće biti nepokorni kada je u pitanju njegova naredba. Je li on bio nepokorni? Nepokorni bio. I kaže uzvišeni Allah azuđel illa iblise kanen minel džin fe fesa kanen min rabbi, osim iblisa koji je bio od džina. Meleki nemaju potomstva, a šeitan ima potomstva. Efetetehizunehu zurdijetehu, zar ćete uzeti njega i njegovo potomstvo
eulijae min duni, da vam budu bogovi mimo mene. Šeitan ima potomstvo, a meleki nemaju potomstvo. Dalje, meleki su stvoreni od svjetlosti, a džini od vatre. A Iblis kaže, za sebe stvorio si me šta? Od vatre. Halakteni min narin, o halakte halakte. Mene stvorio od vatre, a njega stvorio zemlje. Pa rekao za sebe od čega je šta? Stvoren. A u hadisu jasno kaže da su meleki stvoreni od svjetlosti, a džini šta? Od vatre. Isto tako došlo je u hadisima da šeitan jede i da pije. Sa nama skupa. Za stolom isti, to tako? Ne spomeneš bismilu. I jede s tobom i pije. A meleke ne jedu i ne pije. Nemoj te potrebe. Dobro. Kako je onda mogla većina učenjaka? Kako smo mi to fino objasnili? Da? Kako može većina učenjaka kada su proti tome? A mogu kazniti zato što u ajetu se kaže pa su učinili seđdu osim Iblisa. Ko? Meleki osim Iblisa. Pa ne možeš Iblisa izdvajati iz skupine meleka. Jer to izdvajanje mora biti od iste vrste. Međutim, ispravno je da je ovo u arapskom jeziku se zove istisna munkatir. Izdvajanje koje je odvojeno od konteksta. Ne znam kako se to prevodi u naš jezik. Uglavnom, bitno je da razumijete šta ciljamo. Nije vezano za taj šta. Nije vezano za kontekst. Evo skazati, učinili su seždu, ali to nije uradio ko? A nije se Iblis stio da on bude odvojen, da on melek, pa da je odvojen od te skupine. Znači, to se nije ciljalo. Dobro. Imamo li mi ti primjera drugi u Kur'anu? Ima primjer. Uzvišeni Allah azzawajal kaže La jesme'une fiha lagvan wala te'thima illa qilen selamen selama. I oni neće u džennetu slušati beskoristan govor, prazan govor, praznu priču i griješenje. Osim riječi selam, selam. Dobro, ulaze li riječ, on se kaže illa qilen selam, osim što će se govoriti selam, selam. Jesu li selam i selam sastavni dio beskoristnog govora i griješenja? Nije, nikako. A izdvojeno je šta? Iz tog konteksta. Pa znači, izdvajanje ovdje ne znači nikako da mora biti, znači, da mora biti od njih. Pa je ispravno da je melek, a da su melek stvoreni u svjetlosti, a šeitan, odnosno džini, da su stvoreni od vatre i da je on bio jedan od džina. Kaže se imenu Azazil, da je, to je na arapskom prevodu, kažu El Haris, tako se kaže, jeli? Da je bio čuvar u džennetu, da je bio poglavar meleka na dunjalučkom nebu, ne znam, da je smatrao da je bolji od njih sviju, pa zbog toga je, znači, uzoholio se u kufur i tako dalje. Međutim, za ovo se nema dokaza. Za ovo se ne postoji dokaz iz sunneta poslanika sa osaname, a nije iz Kur'ana, znači, da je bilo ovako, kako spominje imame Šinkiti, i Ibn Kesir kaže da su mnoge od ovih stvari, da su one od Israilijata. Da su šta? Od Israilijata. Iblis je od Iblas, a to je onaj ko izgubi nadu u Allahu milost. Onaj ko izgubi nadu u Allahu milost. Eba, odbio je da učini seždu. I kako došlo u vjerodostojnom hadisu, kod Muslima u Sahihu, kod Ebu Hurajre, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kada sin Ademov prouči seždu tilaveta, kaže, on učini seždu i šeitan se tad odvoji i plače i kaže, teško mu se, a u drugom ajetu kaže, u drugoj verziji se kaže, teško mi se. Kaže, sinu Ademom je naređena, kaže, sežda, pa je učinio, njemu pripada džennet, a meni je, kaže, naređena sežda i ja sam odbio, pa mi pripada vatra. Pa mu pripada vatra. Šejhul Islam Ibn Tejmije, rahimahullahu ta'ala, ima jednu knjigu koja je danas sačuvana kao manuskript, nije još štampana. Sačuvana je kao u biblioteci, kao rukopis prenošen rukom, nije štampana, nikako. U biblioteci Zahirije, džuva se ta knjiga, u njoj je spomenuo 40 dokaza da je kod Allaha veći grijeh ostaviti
naređeno od činjenja zabranjenog. Kod Allaha je veći grijeh ostaviti naređeno nego činiti šta? Čovjek kada čini grijeh, kada čini zabranjeno, ne znam, nemoral, kamatno postovanje, ima li on nekakvu pobudu u svojoj čini i korist u tome, ono što on vidi? Ima li nema? Ima. Ima, kako nema? A kakvu korist ima kada ostavi naređeno? Ništa. Znači, to ukazuje onda da je njegovo srce šta? Pokvareno. Jer čovjek nema nikakve potrebe. Hajde kaže, čovjek, ne znam, kamatno poslo ima od toga, ne čini nemoral, pije alkohol, ne znam, jede nešto što je zabranjeno, tomu slatko, lijepo, godimo i tako dalje, kaže mu, udovolja svojim protivima. A čemu udovoljavaš kada ne pokoriš sa Allahu naredbu? Pa za ovo imaš nekakav razlog pod navodnim znacima, koga je dužan da suzbijaš. A za ovo drugo nemaš, pa jo, ali mora ostaviti ovo šta? Naredbu i zabranu da budu na istom šta? Nivou. Ne čovjek čini zabran nešto što je od najtežih grijeha, ili kaže uđe zabran, neće širk ući u to, naravno. Ali općenito, znači kad bi naredbe i zabrane bile isti stepen naredbe i zabrane, tada je ostavljanje naređenog većih grijeha učinjenja čega? Tako još je u samim temi je ovaj. Jer braćo, čovjek, kada čovjeka hvalimo, hvalimo li čovjeka ovako, kažemo subhanallah, on je dobar čovjek, ne jede svinjetinu i ne pije alkohol i ne udara druge po ulici. Ili ga hvališ zbog njegovih dobrih djela. Niko se ne hvali, nikoga nećemo pohvaliti time što je ostavio šta? Činjenje lošeg, time se čovjek ne hvali. Nego se biva pohvaljen zato što čini šta? Dobro. E zato je, znači, ta činjenje dobrog i naredbe veće od čega? Od ostavljanja, znači, zla. Pa je odbio, pogledaj šeitana, odbio je jednu seđdu. I zbog nje je proklet i protjera jednu sečnu. Pa što onda za ljude koji ne razmišlja, nego je odbio stotine hiljade, desetine hiljada seždi koje je uzvišenje Allahom naredio. Nema sumnje da je to zlo. Ne kažemo da svako ko ne klanja da odbija, da se uzoholio. Ali ta sama lijenost po sebi ukazuje da ti imaš pri sebi, znači, šejtanskih virusa i da se nisi, znači, da nisi shvatio i da nisi razumio naredbu gospodara te barake o tebe. I oholio se. Pa je šejtan vidio velikim, neprihvatljivim da on učini seždu, je li tako? Adem. Pa je zbog toga zaslužio kaznu kako je zaslužio. I to je ono što poslanik sal sam spomnio u hadisu, da ti je dovoljno oholosti koliko zrno gorušce da čovjek uđe gdje? U džehennem. Malo samo se, više ne treba. To je samo tačkica jedna mala i da čovjek završi zbog te oholosti u džehennemu. A poslanik sam kada je upitan oholosti, kaže Allah poslanče, voli neko od nas da mu je odjeća lijepa, da su mu cipele lijepe, da mu je tako. Kaže, nije to oholost. Oholosti kaže da čovjek odbija istinu i oholosti da čovjek podcjenjuje ljude. Da podcjenjuješ ljude, smatraš sebe o sebi, kad pričaš ne možeš naći načine, mogućnosti i riječnika, nemaš da se opišeš. A drugi, ako god bi ja spomenut, on je, jel tako, nula na kvadrat. I opet je šta? Nula. Jel tako? To je oholost bez imalo sumnje. Pa je ovdje rekao nesretnik, kaže, ene hajdu minhu halekteni min nari min halektehu min tin, kaže, ja sam, kaže, bolje od njega stvorio si me od vatre, a stvorio si ga od zemlje. I kaže, esčudu limen halekta tina, kaže, zar da seždu učinim onome koga si od vatre stvorio? Od zemlje, jeste. Koga si od blata stvorio? Zar njemu seždu učinim? Lem ekun li esčude li bešenin halektehu min salsalin min hamein mesnun. Kaže, ja nemam namjeru i neću učiniti seždu a onome koga si stvorio dilovače od blata ustajalog. Pa se uzoholio. I svako tako ko ide ovim putem i smatra Allahove naredbe bezvrijednim i slično tome, on je na šeitanovom putu i on je njegova stranka, njegova partija i ima isti propis koji ima i šeitan. Pa je prvi grijeh na zemlji bio, ili prvi grijeh na nebu da je bio oholost. A kažu prvi grijeh na zemlji da je bila zavist između dvojice sinova Ademu. O tome imamo predaje od Selepa da su tako govorili.
Pa je ovdje spomenuo, kaže, ja sam bolji od njega, mene si stvorio od vatre, a njega si stvorio od blata. Vraćamo se na ovo. Vraćamo se na ovo, ne znam. Da završimo ajd, pa ćemo se vratiti posebno na ovu njegovu analogiju. Da vidimo kakva je to analogija. Pa je bio okeane minar kafirin i bio od kafira. Je li bio od kafira ili postao kafir? Postao. Ili da kažemo, bio je u Allahovom znanju, znajući šta će on šta uraditi. Jedno od dvoje. Ali je tad u tom momentu, znači, kada je to uradio, onda je znači, postao nevjernik. I za čovjeka su najbitnija zadnja njegova djela. Djela njegova su najbitnija koja? Zadnja. Innemel a'malu bil khawatim. Djela se vrednuju prema zadnjim. Tako je kod nas i na dunjalu. Gdje god se čovjek zadnje se gleda, njegovo zadnje stanje je hal. U firmi radiš, penziju ti računaju, gleda se koliko se imao prosjek, šta? U zadnji 5 godina. Tako. Jer na kraju gleda se da li se čovjek popravio. Imao si život, živio si 60 godina i ostalo ti još 5. I tih 5, kakav si bio, tih 5 godina u stvari plod, šta? Kaže, sinko, dragi, ja sam kroz život svašta proživio, opekao se i naučio se. E ako ti za 60 godina nisi naučio kako trebaš biti u zadnjim godinama svoga života i u zadnjim danima, onda je to promašaj od tebe bio, da je tvoj život bio kakav što? Promašaj. Pa se djela vrednuju prema zadnjim djelima. Pa je šetan uzoholio se prije, znači, njegovog prokletstva, prije ovo što je protjeran, jeli, od Allahove milosti. A njegov veliki ponos ga je naveo na kibur. Ja, on sebe vidio je velikim, zar ja da njemu učinim se što? A gospodar tvoj naređuje. Pa je zbog toga, znači, upropašten. Iz toga gledaju se čovjekova djela. Kad bi vidjeli čovjek, ulema je govorila, ako vidite čovjeka da hoda po vodi i leti po zraku, nemoj mu suditi dok ne staviš njegova djela na kitab i na sunnet. Pa ako odgovaraju Kur'anu i sunnetu, onda kaže što je keramet. A ako ne odgovaraju Kur'anu i sunnetu, onda kaže što je nešto drugo. To nema veze sa kerameti. Pa je, znači, djela ljudska, njima sudi Allahova knjiga i sunnet poslanika sa Allahom. Imam Taberi smatra da je ovaj ajet pouka svakome ko dolazi i ko odbija poslanstvo Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme i neće da ga prihvati, kao što je Iblis odbio ovdje na. To je pouka. Uzvišeni Allah ti naređuje, uzvišeni Allah naređuje direktno ljudima, nego ti pošalje poslanika, ne pokori, znaš da je on poslanik, kao što je bilo ljudi u Medini, znali ga, kao što znaju svoj šta. Ja'rifune kema ja'rifune ebna'ahum. Znaju ga kao što svoji djecu znaju, svoje sinovi. Čak jedan od njih kaže, ne, bolje smo ga znali nego naši sinovi. Jer kaže, ne zna šta je žena radila, kaže, kada je čovjek naput, ne zna gdje je ona završila, a kaže, za Muhameda smo znali 100%. Pa dobro, kaže, šta ćemo? Kaže, ne, prijateljstvo do sudnjih dana. A znaju. Kao što Iblis znao da uzvišeni Allah mu naređuje i čuje to i vidi i pored toga se šta? Pored toga se znači oporu. Isto razilazi se ulema, je li Iblis bio prvi nevjernik na zemlji? Neki kažu da je bio prvi, a neki kažu da su bili prije njega na zemlji džini koji su učinili nevjerstvo. I razilaze se isto da li je njegovo nevjerstvo ovo bilo iz džehla njegovog neznanja velikog ili je bilo iz njegove drskosti, slično tome, dva mišljenja kod ehlu sunneta. Ali se slažu da je on znao uzvišenog Allaha, znao gospodara, poznavao i da u tom pogledu nije bio šta. Da nije bio neznanac. Ovi su završili ajet, ali smo kazali da ćemo se vratiti na šta? Na analogiju. Da vidimo taj kijas koji je činio šejtan. Ja sam davno nekad čitao ili sam čuo da je Ibnul Kajim
ovu njegovu analogiju minirao iz temelja. I uspio sam to naći u njegovom knjigu Bedajul Fawaid. Šejh Islama ibn Kajim, ovako ima u četiri dijela štampana ova knjiga. On je spomenuo ovdje ovu njegovu analogiju. Malo je poduže, a ja ću vam to pročitati malo ne vratno. Dobro, možemo stići završiti. On je ovdje, Ibn Kajim u svome ome divnom dijelu, kaže ovako. Kaže, poglavlje u spominjanju rasprave Iblisa, Allahovog neprijatelja, sa Ademom i odbijanja sećde njemu. Ja ću ovako prevoditi ovaj, jel da ne čitam na arapskom zbog vremena. Kaže, jer se uzoholio i odbio je, znači, seždu, a uzvišeni Allah vam, kaže, ponavlja tu priču na nekoliko mjesta u Kur'anu. Kaže, to što je on rekao, kaže, to je, kaže, batil tvrdnja. Jedna ništavna tvrdnja koju je šeitan kazao u ovome slučaju, kaže, smatrajući, kaže, da je bolji od njega zato što je stvoreno čega? Od vatre. A kaže, zemlja je bolja od vatre i sljedeći razlog. Prvo, kaže, vatra, priroda vatre je da čini fesad, nered i da uništava. Za sve do čega dođe? Za razliku od čega? Od zemlje. Zemlja to ne čini. To je prva odlika čega? Zemlja nad vatrom. Kaže druga, kaže, priroda vatre jeste žestina i buktanje, a priroda zemlje je, kaže, smirenost i spokojnost. Pa ono što bukti, ili tako da ne kaže, ovo je bolje, ljepše, ili tako, od ovoga što je smirenost, spokojnost, ljepše onoga što bukti, što i što prži, i što ima žestinu. Treće, kaže, na zemlji je opskrba za Allahova stvorenja, i za ljude, i za životinje. I kaže, njihov rizik i njihova odjeća uzimuje, jel tako, sa zemlje. I kaže, njihovi ukrasi i sve što im je potrebno za život. I stanuju na zemlji, to je mjesto gdje stanuju. A kaže, vatra nema odmarišta. Pa i to odlika čega? Četvrto, kaže, ljudi, ili kaže, živa bića mogu, kaže, bez vatre. A bez zemlje ne mogu ni trtaj oka. Bez vatre možeš. Životinje općenito. Životinje su, jasu, biljojedi, jesu mesojedi. Biljojedi svakako ne treba, a mesojed, lav, ne čeka da srna bude gotova. Tako, da se ispeče, da se skuha. To njemu ne treba, on to završi. Ne treba mu, znači, životinjama vatra ne treba definitivno. A ljudima ponekad ne treba, koliko poslanica nije dugo vatru palio u svojoj kući? Par mjeseci, nekoliko mjeseci hilala se ovi mlađaka smidilo, nije palio vatru. Pa je zemlja bolja od čega? Od vatre iz tog aspekta posmatra. Pa je korist u zemlji stalna, a korist od vatre biva ponekad samo. Peto, kaže, zemlja, ako u nju staviš nešto, u zemlju staviš sjemenu, dati mnogostruku. A u vatru sve što staviš, to vatra spava. Tako. Pa je zemlja zahvalna. Vraća ti puno više nego što si još dao. Da, tako. Šesto, kaže, vatra ne opstoji sama po sebi, nego treba neko ko će je tu upaliti, ili tako ko će, a zemlja opstoji sama po sebi. Sedmo, kaže, vatra je potrebna zemlje, a zemlja nije potrebna vatre. Jer vatra, ko ćeš upaliti, moraš upaliti zemlje, vatra biti u havi, da gori, jel tako, na sredu. Osim ako vam dođu, jel tako, ovi mađoniča, jel tako. Ne može, znači, vatra mora biti, znači, treba zemlju, a zemlja ne treba šta? Ne treba vatra. Osmo, Iblis je stvoren od užarene vatre, a čovjek je stvoren od zemlje. Vatra je po prirodi, vjetar se može igrati vatrom, je li tako? Što mi kažemo, hafifna je. Nije čvrsta i stabilna, dok je čovjek stvoren od zemlje, koja je šta? Pa je on takav, odnosno na koga? Odnosno na Iblis. Čovjek odnosno na Iblis, ali mjerimo po onome od čega je šta? Od čega je stvoren. Jeste. Deveto, kaže, od vatre ponekad ima nekakve koristi. Za razliku od zemlje u kojoj je sav bereket i
u njoj nema ništa nego korist i hajr. A od vatre ponekad samo imaš korist. Znači nije korist, nije korist stan. Deseto, kaže uzvišen Allah stvorije, spominje zemlju na brojnim mjestima u Kur'anu i naziva zemlju kolijevkom, i naziva je prostirkom, i naziva je nastambom, i naziva je sabiranjem ljudi živih i mrtvih. To je sve šta? To je sve zemlja. I kaže, u zemlji je učinio, kaže da ljudi gledaju u zemlju, da uzimaju pouku iz zemlje. I on je što imao zemlju od Allahovih ajeta koje je tako stvorio. I, a kaže, što se tiče, kaže, vatre, svega toga nema pri vatri. Vatru spominje u Kur'anu, samo na jednom ili na dva mjesta spominje, uvijek uzvišeni Allah prijeti vatru. A samo na jednom ili na dva mjesta u Kur'anu spominje šta? U kontekstu koji se može uzeti kao pohvalan kontekst. أَفَرَيْتُمُ النَّارَ الَّتِي تُورُونَ أَأَنْتُمْ أَنْشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا أَمْ نَحْنُ مُنْشِئُونَ نَحْنُ جَعَلْنَاهَا تَذْكِرَةً وَمَتَاعًا لِلْمُقْوِينَ Učinili smo vatru opomenom da gledajući u dunjalučku vatru prisjetiš se šta? Ahiretske i učinili smo je putnicima da se koriste. To su dvije koriste od vatre, a u protivnom više nema koriste od vatre koja se spominje, nego se spominje uvijek korist šta? Od zemlje. 11. Kaže uzvišen Allah je opisao zemlju da je bereketom općim u njenom stvaranju, a ima i poseban bereket u vatri, u zemlji prosto. A to je recimo zemlja čega? Šama. Zemlja Šama, Meka, Medina, Harem. Posebno odlike imaju. Imamo opću korist zemlje, imamo posebno. A to nemamo šta pri? To nemamo pri. Jer u vatri, općenito nema bereketa, nego vatra uništava bereket. Sve što je dobro, baci u vatru, pa ćeš nikako stršiti. Vatra uništava bereket. 12. Uzvišeni Allah kaže učinio na zemlji mjesto gdje su njegove kuće, u kojima se njegovo ime spominje, gdje se on stavi veličan. Da kaže na zemlji nema nego samo Kaaba, ništa drugo da nema, to bilo dovoljno odlike nad čime? Nad vatrom. Pa što mi onda na zemlji imamo stotine hiljada, ne kažemo milione, džamija i mestrida i ovaj gdje se uzvišeni Allah stavi veličan. Pa je to odlika zemlje nad kaže 13. Uzvišeni Allah, naravno ima tu i govore još između, međutim ja izbjegam samo da vam spomenem radi vremena, da vam spomenem samo ono osnovno, jel? Da vas ne zamaramo možda nečim što ne bilo za vas zanimljivo. 13. kaže uzvišeni Allah, te barake wa ta'ala, kaže u zemlji učinio toliko ruda i na njoj toliko rijeka i toliko izvora i plodova i žitarica i hrane i razno raznih životinja i brda i bašća različitih lijepih prizora, kaže, kojih nema, vatra ništa nema toga pri sebi. Vatra nema ništa toga pri sebi. Kaže 14. Vatra je, kaže, sluga na zemlji. Vatra se uzma samo kad treba i nakon toga što dalje od vatre. A zemlja je stalno prisutna i ona nam uvijek treba, pa je vatra samo sluga čemu? Zemlji. I ljudima koji žive na zemlji. I 15. zadnje, kaže, i ovaj proklatnik je, kaže, zbog, kaže, svoje kratkovidnosti, kaže, nije gledao, nego je gledao samo čega je neko stvoren. Pa je tu, kaže, pogriješio, jer, kaže, Adem je stvoren od blata. U blatu ima zemlja i voda. A voda je osnova života i svega. Voda je osnova života. I skladište blagodati. Bez vode nema života. Pa je Adem stvoren, da ti kaže nečega što je osnova, a on nije to, znači nije od iste te materije stvoren. I kaže, potom kaže Ibn Kajim, kaže, i ovo su neki, kaže, ovaj, ko bi čitao, kaže, o tome vidio, kaže, da te razlike postoje i da su brojne, znači između čega? Između vatre i zemlje. Ovdje je Šeho Islam Ibn Kajim spomenuo koliko? 15. 15 razlika. Ja ću spomenuti još 10 od mene. Odvojeno, nevezano za riječi Ibn Kajima, to su razlike prave koje Alim spominjao, a ovo je ovako nešto usputno, samo da spomenemo dodatno šta, razlike ili čega. Pa ako je ispravno, hajde, bereket, ako nije,
ovaj neće štetiti, jer osnova ono što ulema govori, a mi samo vraćamo na riječ učenjaka. Ovako, prvo, zemlja je stvorena prije vatre, pa je to odlika zemlje nad vatrom. Drugo, zemlja podržava različite vremenske nepogode i promjene za razliku od vatre. Zemlja može trpiti i kišu, i snijeg, i grad, i sve može trpiti, vatra ne može. Vatra nešto trpi od toga, a ne može sve. Vjetar je može ugasiti, raznijeti, ili tako? A da ne govorimo, znači kiša, snijeg, grad i tako dalje. Molim? Zemlja je može. To je jedna od tački. A dalje, zemlju možemo dodirivati rukama, možemo je obrađivati rukama, pitoma je. Vatri, je li tako, što dalje od vatri? To ne radi niko. A isto tako od razlika veliki jeste to što je čovjek gledajući u zemlju i u prirodu, ono što je na zemlji, odmara svoje oči, srce i dušu. A gledajući vatru, samo se umara. Tako. Ako ne znate, pitajte one koji rade u željezarama, pa ćete vidjeti što će vam pasiti. Kako mu je gledati u vatru po cijeli dan i kako dosta mi je vatre, a nikad niko neko je stvarno mi je dosta mi je ove ljepote u jakove prirode. Pa to neće ni Bošnjaci koji stalo imaju to ljepotu pred očima, neće to kazati. Nego voli iziću, jel tako, na izlad negdje da ima lijep pogled i tako da. Jel? Pa je i to razlika jedna. To je četvrta, tako? Jesi. Peta razlika. A vatra da bi opstala, ona mora imati gorivo. Vatra da bi živjela, mora nešto uništavati. Da bi opstala, mora nešto uništavati. Zemlja opstoji, ništa ne uništava. Naprotiv, daje. Šesto, evo ovo što je spomenuto, a to je da vatra, zemlja može ugasiti vatru, a vatra ne može spaliti zemlju. Vatra goli može trava, nešto što je suvo, ali zemlju da pali, zemlju ne može ništa. Vatra. I gori i ostane, nakon toga počistiš i ne zna se da je bilo opće vatra. Tako. A zemlja može ugasiti šta? Vatra. Sedmo, zemlja je skuplja od vatra. Dođeš, hoćeš da kupiš jedno ili drugo, vidio bi znači veliku razliku. Kod nas je bilo doskoro u arapskom svijetu je kad neko nema kusur da zbrati, dati šibicu, paljač. Evo ti kažem, mjesto po dinara što sam ti. Evo ti šibica. I ovdje je bilo šibica. Evo, uzmi šibicu, uzmi žvaku. Pa dobiješ vatru besplatno, ništa. A zemlju, jel ti je svidio nekad komšio da ti fali pa da kaže, ništa, ko uzmi 2 metra iz mog borišta, nije problem. Daj ni nakon što se vrati, tako s koševa gore, s posebnog dijela, neće to kazati. Osmo, precizna jedna razlika. A to je da zemlja i voda se mogu spojiti. A vatra i voda ne mogu. A voda je osnova šta? Života i svega. Vohalekna kule šein, vohalekna minel ma i kule šein haj. I iz vode smo sve živo stvorili. Pa je to iz čega je sve živo stvoreno. Zemlja se uklapa s otim i nikakvi nema problema s otim, dok vatra ima problema sa osnovom života. Jel u redu? A to je šta? Voda. Voda. Ima problema sa osnovom života. Deveto, zemlja se koristi za liječenje. Imate ljekovito blato, je tako gdje se ide, gdje se liječe razno razne bolesti, ne znam, boli leđa, mišići, tamo. Liječe se. Jel neko liječi se, neko vatra? To nam je zabranjeno. Čak kauterizacija nam je zabranjena. Nema liječenja čime? Vatrom. Ne može čovjek liječiti vatrom. Liječenja vatrom nema. A zemljom se može čovjek liječiti. Pa i tu odlika zemlje nad vatrom. I deseto, zemlja ima u džennetu i miris je misk. Turbetuha misk. Miris zemlje, zemlja ima znači u džennetu i nazvana je zemljom, dženecka zemlja, tačno, kao što ima ovdje. A vatre nema u džennetu, nego je vatra na drugoj strani. Pa i tu odlika zemlje nad čim? Nad vatru.
Ovo je desetak nekakvih razlika koje sam ja onako malo na brzinu napisao, a vjerujem da uz ovo može se spomenuti još ti razlika, tako da je Ibn Kajim je u ovome svome dijelu i u temelju minirao Iblisov kijas, njegovu analogiju. Znači, nije ostavio ništa od toga, nego je, znači, potrao je, znači, patos njegovom analogijom i njegovim razmišljanjem da je on bolji od Adema zato što je stvoren od čega? Zato što je stvoren od vatre. Pa je zemlja definitivno bolja od vatre i korisnija, ne kažemo da u vatre nema nekih koristi, međutim, je li tako, vatrom se uglavnom navode primjeri, možda i to je jedna nova razlika, kaže se, tako, bar mi kažemo, ljut ko vatra je, bukti, od srđbe, uvijek se vatra spominje u negativnom kontekstu. A kaže čovjek za čovjeka, jako zemlja. Tako, 11. upišite. Znači, te razlike su brojne, one bi se mogle nabrajati, mogu ti razlika ima puno, i onda Iblis kaže šta? I ovo je, braćo, dokaz da svako ko dođe pored ajeta, pored Allahove riječi, riječi poslanika, koristi svoj razum, mora krenuti blisovim putom. Ne možeš ti, a uzvišeni Allah ti, i ti kažeš, dobro, u redu, stani, molim te, stani. Jeste, Allah je naredio namaz, međutim, i onda nakon toga ti to sve potareš i kažeš kako se to ne može izvesti. I uzvišeni Allah je zabranio, ne znam, to i to, jeste, ali mi živimo, tako, ovo je Evropa, ovo je Balkan, ovo nije Saudijska Arabija i tako dalje. I dok čovjek krene tim putem za lutom. Pa je zato najbolje pokoriti sa onome što uzvišen je Allah rekao i što je naredio, pa i Iblis da se je pokorio kao melek, da tako. Ostao bi ono što je bio pokoran rob, međutim, nakon što se okrenuo i što je oglušio se o Allahovu naredbu, završio je kako je završio, molim stvoritelja tebarek vela da nas sačuva i blise njegovi sletki, Allah, vela, njegov, sallallahu alaihi wa sallam, amen, vala, alihi wa sallam, Allah.